Od koristi je također da onaj koji ima mudrosti i znanja, da mu Allah dželešanu time podari i pronicljivost. Dakle, da čovjek može lahko razlučiti neke stvari koje u osnovi nisu, jel tako, vidljive. Kod drugih ljudi vidiš neko nešto radi, tebi je jednostavno jasno ko dan otprilike šta on planira i u kojem pravcu ide. Neki ga možda ne mogu odmah otkriti, ali Allah dželešanu vjernicima daje basiret, daje im tu pronicljivost da shvate, jel tako, u samom startu, iako će mnogi teško to tako otkriti, kome Allah dželešanu ne podari tu pronicljivost, teško da može da otkrije loše namjere nekoga, jer taj neko stvar prikriva ono što je u njegovoj duši od prljavštine. Pokazuje se kao vjernik, kao dobronamjernik, međutim u osnovi ima loše namjere, međutim Allah dželešanu vjerniku iskrenom kojem je podari mudrost i znanje, podari mu i pronicljivost da u stvari može da shvati kada tako treba, kako postupiti, odnosno kako ga izbjegavati ako primijeti, tako da on želi da mu nešto loše uradi.